Jer ovakva sjela su trgovina za onaj sjel. Koja se skupo naplaćuju. Džene tu ima zašta ništa, ali ovakva sjela je ovakva kupljanja. Sad vremena, 40 minuta, ali bio si u dersu, ja rabbi, svake sedmice, jako... Znači, nemaš naviku kod sebe. I ne mogu biti isti oni koji su od početka pratili dersu, a kada tahavije. Ne znam, koji sjede 2-3 godine i onaj sad koji... Da, sigurnost, na licima ljudi osjeti se iman, slast namaza. Njegova čoha više nije ona što je bila prije godinu dana. On sebe ne uzme kad ima priliku da ga neko snima pa vidi njegovo ponašanje prije kad nije bio u djecovima i sad da vidi sebe. I on svoje biće mora da ispita, da osjeti koliko je staloženost i sigurnost onoga ko ovakva sjela ulazi. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učisti na pravom putu. Da ovakvim okupljanjima Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan sa nama. Da u porukama Allaha subhanahu wa ta'ala ajetima nađemo igrati pouku, jer upravo u ajetima i događajima koji su bili kod poslanika alejhim salatu vesselam vjernik nalazi ibret i pouku i uči da on u svom narodu u skladu kako su se poslanici alejhim salatu vesselam postavljali i on postavlja bude od spašenja inšala u vremenu kad mnogi znači vidimo nisu dovoljno prisutni na mjestima koja trebaju biti. Zaista ovakvi drsovi trebaju biti prepuni u smislu da čovjek navikne sebe da odsjeda u mesecidu kad se knjiga tumači drs. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će inshallah ta'ala se ukoristiti ovakvih cijela. Zahvala Allah što nas odabrao da u prvim godinama daveta na ovim prostorima, znači budemo od onih koji potpomažu din na ovakav način, šireći i prenoseći ono što je istina, jer upravo dersovi mesecidu su put kojim su se koristili svi učeni ljudi. Zato je naša praksa da upravo kroz ovakve dersove naviknemo čovjeka da ne zna da nema ključa u mesecidu, da može doći kad hoće. Kako je žalostno da mesecid se zaključa da nema robova, nakon svega, mala, nekakva iskušenja Arabije. O, normalno se. Ambijent se stvara, mesecid ima ders. Zahvala Allah subhanahu wa ta'ala. Pozivam vas, inshallah, u sljedeći četvrtak, kada ćemo neke detalje oko odlaska u Srebrenicu, u ponedeljak 11. Će od hajera radi daveta, da taj narod koji oda još po zemlji, kome je otac, majka, zaklat, ubijen, znači da mu stavimo do znanja, da vidi skupina onih koji vjeruju i koji neće svoje oružje davati neprijatelju da ga polju u svoju ruku. Jer taj narod iz neznanja je pravaran, iz džehla. Allah zna, može nekom oprostiti, jer je činjenica, znači da njihovi postupci su bili suprotni Kur'anu i sunnetu i praksi Muhammeda s.a.v. da neprijatelju svome dadu oružje, pa da na takav način doživio ono što smo doživjeli. Ali Bakdur, u njemu je događaj ibret, da oni koji ibret tragaju, a znači radi daveta i radi staviti do znanja nevjernicima da ima vjernika na zemlji i da upravo ta ceremonija ne postane šejtansko okupljanje, da ne pretvore sad to u vašer i čuda, znači potrebno ljudi koji znaju se pojavi kako bi pobili, kako je reče ostalo mi drago što sam vidio kod uzve plakate naljepljene od strane jednog učenika kako Ajvatovca vodi u zabludu, kako su mnogi skrenuli po pitanju Ajvatovce čine širk, da su to pretvorili u vjerski skup drugi šejtanu, da je to upozoravato i ranije da bi na nekim mjestima poznanici streli da imaju plakate koje pozivaju Ajvatovce. Tako da Allah dadne dođe moment, znači da Ajvatovcu dođu odabrani robovi koji će rastjerivati tamo sa štapom. On trebi Allaha, kod kući ne morate od dolazi. Ali iz neznanja, znači gdje se narod okuplja, oni koji znaju, imaju udjela da mijenjaju stanje i da ljude okućuju. S tim nije domišljeno od cijela, pa da ne da sve pokrenuju.